Teraz sme ešte do jeho otecnice za našu reprezentáciu, ako za reprezentáciu Turskej. Verovatno bitno je razlog, a špinac imi čakaju ključni meče u nastavku kvalifikacija. Kao špinac čeka meč protiv Mađarske, koji možda nas dovede na drugo mjesto u grupi. Tako i njih čakaju ključni meče protiv Estonije i Švicarske Bosne u vezu mjesec dana. I u sklopu toga i smacim da će i meni kao selektor Turske i moja reprezentacija otakšno služiti kao idealan test. Mi smo se koliko možemo pripremiti za ovako kvalitetnog protivnika. Rekao sam da kad ekipa Turske imali smo priliku da igrali meč protiv Švicarske 1-3, te u posljednjem meču protiv Slovačke u martu mjesecu, koji smo kući izgubili sa 1-0, međutim to nije njihova prava slika. Jer ekipa koja je upravo na tom zapisu protiv jedne Švicarske stvorila sedmi šanse koja je primila za mjesečne golove, mislim da je ekipa koju moramo maksimalno ocijeniti.